Kliničkom centru Vojvodine uručena su 4 nova respiratora koje je donirao UNICEF. Reč je o nastavku pomoći ove organizacije zdravstvenom sistemu koju realizuje uz podršku privatnog sektora. Moram vam reći da je Klinički centar Vojvodine u prethodnom periodu učestvovao u značajnoj meri u lečenju COVID pozitivnih pacijenata, ali još uvek je u toku epidemija i na našoj infektivnoj klinici se još uvek leče pacijenti od COVID pozitivne infekcije, dakle mi smo još uvek u punoj akciji. Nakon zatvaranja privremene bolnice na Novosadskom sajmu, u kliničkom centru još uvijek se leče 34 pacijenta koji se nalaze na infektivnoj klinici. Pristigli respiratori su, kako je rečeno, vrhunskog kvaliteta, medicinsko osoblje obučeno je za rad sa njima, a kasnije će biti omogućeno i njihovo servisiranje. Bilo mi je drago da vidim da su lekari iz prve linije odbrane bili jako sretni kad su vidjeli o čemu se radi i znam da će to služiti i za druge pacijente. Nadam se da COVID-a neće više biti i u slučaju da ponovo imamo, da se pojavi novi talas, imaćemo, da kažem, bit ćemo malo više spremni sa jako dobrim opremom. Inače, UNICEF puno radi sa Kliničkim centrom Vojvodina i u drugim aktivnostima, pogotovo vezano za rani razvoj dece, jedinice za neonatologiju i drago nam je da vidimo da ovde stvari dobro funkcionišu. U nabavci doniranih respiratora pomoglo je i Udruženje reciklera Srbije zajedno sa grupom privrednih preduzetnika. Udruženje reciklera Srbije, naši članovi su se odazvali pozivu UNICEF, onoj prvoj inicijativi u martu. Naši članovi, znači udruženje, da damo i svoj doprinos donacijom za nabavku respiratora. Verujem da je ova pandemija prosto i, da kažem, dodatna u budućnosti.